Službenici uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, radeći na suzbijanju i sprečavanju krivičnih dijela, izvršili su pretrese na nekoliko lokacija na području općine Živince i tom prilikom lišili slobode 4 lica kod kojih je pronađena određena količina droge kanabis. Službenici uprave policije i Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenje za borbu protiv zlopotrebe narkotičkih sredstava je nastavilo akciju, obzirom da smo krajem 6. mjeseca slobode lišili 2 lica na području policijske uprave Živince kod kojih je pronađeno oko 3 kg kanabisa. Znači, radilo se o organizovanoj kriminalnoj grupi. Danas su u saradnji sa kantonalnim tužilaštvom na području Živinca 4 lica lišena slobode, kod istih je pronađena veća količina opojne droge koja su izgledom asocirana na kanabis. Tokom pretresa je prilikom hapšenja u Živincama, pored kanabisa, pronađene su još neke opojne droge, SIM kartice i mobilni telefoni. Koje neke druge droge, pronađene su mobiteli, SIM kartice, kao informatička oprema koja se može dovesti u vezu sa izvršenjem navedenog krivičnog djela. Lica su privedena u službene prostorije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona na kriminalističku obradu, nakon koje će uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu iz člana 238 stav 2 u vezi sa stavom 1 biti predata nadzornom kantonom tužilaštvu na dalje procesuiranje. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona navode da će u narednim danima nastaviti pojačati aktivnosti kada je u pitanju zloupotreba i stavljanje u promet opojnih droga.